oko moratorijuma. Dakle, i to je stvar, predsjedniče Vlade, bojim se kao i ova oko zdravstva, u temu koju ste ušli da branite, a nijeste, ja sam to rekao, nijeste direktno odgovorni za to. Predsjedniče Vlade, prije 11 godina, kad je bankama trebalo, uzimali su pare od ovih građana po kamatnoj stopi 1,25. Nakon 11 godina, kad banke nijesu u krizi, nego su u krizi građani i privreda, banke tokom moratorijuma od te privrede, tih građana, uzmu skoro 20 miliona eura za 3 mjeseca po kamati koja je preko 6%. Mi se oko ovoga, ne znam šta vi mislite jer se niste izjasnili, ali oko ovoga se ne možemo složiti da je fer, pošteno i pravedno. Dakle, ne može biti fer, pošteno i pravedno, predsjedniče Vlade, jer ti građani, ako ništa drugo, zaslužili su zato što su te 2009. godine spašavali bankarski sistem. Moglo je barem, ako ništa drugo, da se kaže onako ponarodski, da se izrazim, ajmo bratski popola. Pa pola građani i privreda, a pola banke. A ne banke sve, 50 miliona profita i građani još 20 miliona eura u sred krize. Zahvaljujem.